Nije u pitanju putna infrastruktura, ali ja to pomenuću, dakle, da je predviđena sanacija mesnih kancelarija u selima Crnoklište i Sukovo, a investicija je 1,2 miliona dinara. Takođe, radit će se ove godine, a to je ugovorno prošle, igrališta po mesnim zajednicama, u pitanju je 13 igrališta novih. Biće, dakle, i u naselju Barije, u naselju Tijabara, radim do Tanas Krajića, ali biće u selima Držina, Staničenje, Temska, Dojkinci, Veliko selo Vlasi, dakle, 13 ukupnih tih igrališta. Vrednost te investicije je 1,5 miliona dinara. I ono što je takođe bitno, radit ćemo nove montažna kružna ostrva na raskrsnicama ulice Vojvode Mišića i Kozračka, odnosno kod pumpe Lukoil i kod na raskrsnici Čerak, gde već postoji kružna ostrva manjeg obima. Na kraju će se nova ta kružna ostrva i ta investicija je takođe nekde oko 1,2 miliona dinara vredna.